Gospodine Obradović, u ekipi Fenerbahča nema nekih nosioca igre od prošle sezone, ali tu su novi igrači. Međutim, mnogi vas i dalje smatraju jednim od favorita za osvajanje titule Eurolige. Koliko je teško braniti ono što ste osvojili prošle godine? Pa dobro, opšte je poznato u sportu to najteže uraditi, braniti titulu, pošto svi se spremaju za onoga ko je prvak da igraju sa najvećim mogućim timima. To će biti jedna od stvari koju ću raditi sa mojim timom, da ne dozvolim da protivnički timovi budu sa više motiva kad igraju protiv nas. Znači, moramo da budemo na istom nivou najmanje. 10. titula klupskog prvaka Evrope, da li o tome razmišljate? Ne, ne razmišljam o tome. Razmišljam pre svega da mi se ekipa kompletira, da možemo da radimo. Mi smo u velikom zaostatku, to je evidentno. Ali tako je kako je. Imali smo dosta igrača po reprezentacijama, imamo i sad neki igrači koji su povređeni, međutim, nemamo razloga da se bavimo time, bavit ćemo se s ovima koji su tu sa nama i da probamo kroz ove prijateljske utakmice da dođemo u formu. Malo vremena za treninge, to znači da ćemo morati u toku sezone da reagujemo i da pre svega kroz razgovor i kroz ponavljanje nekih situacijnih stvari što se tiče samog treninga i odbrani napada dovedemo do toga da to bude dovoljno da se igra dobra košarka. Tursko prvenstvo iz godine u godinu sve jače. Koliko je to vama lakše možda pripremati utakmice kada igračima kažete nema unaprijed dobivenih utakmica? Mislim da mi je to apsolutno jasno. Znaju snagu turskog prvenstva, znaju da gdje god da odemo da je to veoma teška utakmica i tako se i pripremamo. Ono što je evidentno da kroz ovaj način Evropske lige nema mnogo vremena za pripremu. I to su vjerojatno najveći problemi koji imamo u ovom trenutku, da moramo da prođemo neke stvari zaista veoma brzo, da igrači prihvataju na veoma dobar način, da je informacija toliko da nije jednostavno da sve to prime, ali trudimo se zaista da što više vremena provodimo razgovor s njima i što više da im objasnimo upravo to koja je filozofija tima i odnosu na ono što nas očekuje i u turskom prvenstvu i u Evropskoj ligi. Nastavili ste tu tradiciju da iz ABA lige dovodite igrače. Sama je ove godine Marko Gudurić. ABA liga u međuvremenu dobila je i drugu ligu. Što mislite, koliko je to važno za razvoj regionalne košarke? Pa ja se nadam svemu najboljim. Ako su ljudi tako odlučili, treba da zaživi to, da vidimo kako će da izgleda. Ja lično mislim da je to dobra ideja i da će mladi igrači dobiti priliku da igraju u kvalitetnim takmičenjima. O nedavno završenom Evropskom prvenstvu u košarci još se priča. U finalu su bili Slovenija i Srbija. Slovenija je uzela zlato. Vaš komentar te utakmice, ali i samog turnira. Izuzetno zanimljivo prvenstvo. Dosta otkaza igrača po raznoraznim reprezentacijama, ali to je bila prilika za neke mlađe igrače. Mislim da je bilo evidentno da su iskoristili šansu. Slovenija je odigrala izvanredan turnir. Čestitke za zaista impresivnim igrama i osvojenom zlatu. Mom kolegi Igoru Kugoškovu, mislim da je uradio fantastičan posao zajedno s svojim igračima i stručnim štabom. Srbija sa 1001 problemom, sa 7 praktično viđenih reprezentativaca u timu. Možda najvažniji deo tima bez 3 playmakera. Marković, Nedović i Teodosić. I onda plus im se povredi i Jović na prvenstvu. Tako da mislim da smo napravili fantastičan rezultat. Saša se i tako ponašao u toku priprema, nije kukao, nego je radio sa igračima, ulio im se pouzdanje i došlo do toga da su osvojili srebrnu medalju, što je po meni u ovom trenutku zaista veliki uspjeh. Da li ste očekivali više od Hrvatske i Crne Gore? Pravo da vam kažem, ja od nikog ništa ne očekujem, ali sigurno su ambicije tih reprezentacija bile verovatno veće nego od onoga što su postigli. Imaju oni ko će to da analizira i ko će time da se bavi, to sigurno nije moj posao. Nastavlja se i dalje sukob na relaciji FIBA Euroliga. Mnoge evropske reprezentacije ne znaju s kojim igračima će ići u kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Kada će doći i može li doći do okončanja toga sukoba? Mislim da je veoma teško. Ne nazira se kraj tome. Evidentno je da su klubovi odlučili i glasali za ovaj sistem takmičenja i za ovaj kalendar koji je napravila Euroliga. Euroliga nikada nikog nije uslovljavala, nije govorila da neko mora da igra jedno takmičenje, ne, sve je dobrovoljno. FIBA radi upravo obrnuto. FIBA je uslovljavala i prošle godine saveze da im neće dozvoliti da prave predolimpijske turnire, a onda su savezi uslovljavali klubove.
FIBA je kaznila 60 najboljih sudija da ne su do evropsko prvenstvo. I sada svi pričaju o tome, izlaze video snimci grešaka sudija i niko naravno nema pravo da okrivi nijednog sudiju da je namjerno radio. Ali je bilo evidentno da je bilo u pojedinim trenucima loše suđenje. Ako su oni odlučili da kazne 60 sudija koji su najbolji što evropska košarka ima, neki razlog postoji, a razlog ne može da bude ništa nego samo to što su te sudije su odlučili da budu članovi Evropske lige. Tako da oni pokazuju šta rade i kako rade. Ja nemam dilemu da ovo što je Evropska liga radila, da je to za dobrobit košarke. Vraćamo se na priču da je do sad Evropsko prvenstvo bilo u 82 godine 40 puta. Igrači koji su dominantni, tako da kažem, i koji su godinama igrali, imali su mogućnost da budu, na primjer, 8 puta na Evropskom prvenstvu, kao što je slučaj Gasola. Sad, kad se igra na svake 4 godine, bit će malo teže. Ko će da uspe da izdrži taj ciklus? Po 60 godina se pojavi 4 puta na Evropskom prvenstvu. To je dobro za košarku. Ja lično mislim da nije. Ali to su neke stvari koje će odgovore ćemo dobiti kad krene Evropska liga, kad dođemo do trenutka da te prve utakmice se organizuju valjda u novembru i onda ćemo vidjeti kako će to izgledati. Daj Bože da budemo svi pametni tada. Puno vam hvala na ovom razgovoru. Molim.